Od 20. januara 2021. godine, kada je počela masovna imunizacija građana, u Novom Sadu je podeljeno preko 500.000 doza vakcina. Sugrađana naših je dobilo oko 190.000 dve doze, 120.000 je dobilo treću dozu, a sada je sa današnjim danom oko 4.300 naših sugrađana se odlučilo za četvrtu dozu. Sa povećanjem broja zaraženih raste i interesovanje za vakcinacijom. Mi smo ove prethodne nedelje dobili oko 250 građana koji se javljaju da prime četvrtu tu booster dozu vakcine. Četvrtu dozu bi trebalo da prime svi građani, ali pre svega oni sa oslabljenim imunitetom, kaže Vukas i dodaje da trenutno raspolažu sa Pfizerovom i Sinopharmovom vakcinom, ali očekuju isporuku Moderninih. I dok na vakcinalnom punktu nema gužvi, u čekaonicama respiratornog centra redovi. Od 300 građana koji se prvi put jave sa tegobama, njih 230 se vraća kući sa pozitivnim rezultatom. Raste broj prvih pregleda i u COVID ambulanti u Kikindi. Prosečno je 20-ak pozitivnih na antigenskom, 20-ak prosečno i na PCR. Klinička slika je malo lakša, znači nema mnogo težih nekih upala pluća. Na infektivnom odeljenju Kikinske opšte bolnice hospitalizovano je 6 pacijenata. To su uglavnom pacijenti starije životne dobi sa komorbiditetima. Nažalost, imamo jednu ženu u intenzivnoj nezi koja je do juče bila na respiratoru, u toku noći, odnosno sinoć je skinuta sa respiratora, ali i dalje u teškom stanju. Situacija se usložnjava i u drugim vojvođanskim gradovima. Prema podacima Instituta za javno zdravlje Vojvodine, u pokrajini je registrovano 1716 novo obolelih, čime se broj aktivnih slučajeva popeo na 10.302, najviše zaraženih je u Novom Sadu, 2007.